nastavku pričamo o tinitusu. Mnogi od vas možda i ne znaju šta je tinitus i mislim da će biti korisno sve ono što ćete čuti u narednom razgovoru, a objasnit ćemo kako nastaje, koji su dakle uzroci, koje tegobe nosi sa sobom ova bolest ili simptom i kako se danas lečimo i u kom pravcu dakle medicina ide kada je reč o tinitusu. Sa mnom u studiju doktorka Tijana Bojić, viši naučni saradnik Laboratorije za radiologiju i molekularnu genetiku ispred Instituta za nuklearne nauke Vinča Univerziteta u Beogradu. Dobar dan i dobrodošli. Hvala što ste tu da govorimo o ovoj temi. Hvala. Dakle, hajde prvo da objasnimo šta je zapravo tinitus. Tinitus se definiše kao fantomski zvuk, osjećaj ili percepcija zvuka u jednom ili u oba uha ili unutar glave, čiji izvor ne možemo da nađemo ni u spoljašnjoj sredini ni unutar organizma. Tinitus predstavlja trenutno rastuće obolenje u razvijenim zemljama, a kod nas faktički neprepoznato i prisutno, dakle, u nepoznatom broju pacijenata. E sad, da li se znaju uzroci zbog kojih tinitus nastaje? Pacijenti koji, dakle, ako možemo da kažemo, boluju od tinitusa ili imaju, prepoznaju taj simptom, možda nisu odmah ni svesni da je to tinitus, dakle, to je neko šuštanje koje oni čuju, neka frekvencija koja je neprijatna. Da, baš tako. Najčešći uzrok tinitusa je nepoznat i taj oblik tinitusa se naziva idiopatski tinitus. Druga po učestalosti vrsta tinitusa jeste onaj koji nastaje kao posledica gubitka sluha. I ove dve podgrupe obolenja spadaju u takozvani primarni tinitus. Druga, čitava grupa obolenja koja izaziva tinitus može varirati od različitih trovanja do infekcija ili tumora koje su u stanju da izazovu takozvani sekundarni tinitus. Dakle, tinitus koji je posledica nekog drugog većeg oboljenja. Dakle, ukoliko postoji benigni ili maligni tumor na određenom mestu, on može izazvati tinitus. Tako je. I ukoliko se taj problem reši, taj tinitus može da nestane ili tinitus jednom kada se pojavi, ne može da nestane. Postoji izvestan broj slučajeva, kao što je ovaj koji ste naveli, gde uklanjanje osnovnog uzroka tinitusa može da dovede i do izlečenja tinitusa. Kod one grupe pacijenata kod kojih je uzrok nepoznat, imamo različite rezultate primjenom različitih terapijskih metoda. O tome bih voljela da razgovaramo. Dakle, kakve su trenutno terapijske metode ovde u Srbiji, kakve su u Evropi, s obzirom na to da je to vaša tema, vi ste napisali naučni rad i nešto kasnije pričat ćemo i o simpozijumu koji će se održati ovde u Beogradu i do kakvih ste sve zaključaka došli. Hajmo prvo ovo. Dakle, ono što je trenutno u svetu najefikasniji metod lečenja tinitusa jesu kohlearni implanti. To su implanti koji se ugrađuju u srednje uho i koji stimulacijom oštećenog slušnog živca faktički stimulišu one delove centralnog nervnog sistema koji su se patološki promenili i koji stvaraju taj takozvani fantomski zvuk. Koliko je meni poznat, ova vrsta intervencije se ne radi u Srbiji. Jedina intervencija, terapijska intervencija koja je prisutna kod nas, i to u začetku, jeste terapija zvukom. Dakle, postoje generatori zvuka koji mogu da stimulišu slušni živac koji je oštećen u odgovarajućoj frekvenciji koja odgovara visini tona tinitusa i samim tim taj zvuk koji se primenjuje, a opet u različitom obliku, može da vrši, dakle, tu neinvazivnu stimulaciju slušnog živca i na taj način doprinese poboljšanju stanja kod pacijenta sa tinitusom. Ako sam dobro razumela, ova terapija se primenjuje u Srbiji ili ne? Da, primenjuje se kod nas. Ova terapija se primenjuje i kod nas.
Do kakvih ste vi, dakle, saznanja došli, šta bi moglo da se uradi, kako da se unapredi terapija vezana za tinitus u svom naučnom radu? Da. Jedna od najinteresantnijih, neinvazivnih metoda neuromodulacije koja je u značajnoj ekspanziji u svetu jeste metoda stimulacije vagusnog živca. Naime, to je jedan živac koji prolazi kroz vrat i koji je, zahvaljujući svojoj površnoj lokaciji, dostupan našim intervencijama, dakle u vidu stimulacije elektromagnetnim poljem. Stimulacijom tog živca mogu da se stimulišu delovi centralnog nervnog sistema koji su patološki promenjeni u tinitusu. I ovaj metod se razvija najviše u Sjedinjenim Američkim Državama. Međutim, metod ima značajne nedostatke, naime njegova efikasnost je za sada negde oko 40%. Ono što smo mi predložili u Institutu Vinča jeste da kombinovanom hibridnom terapijom stimulacije vagusnog živca i farmakoterapije dostignemo viši stepen efikasnosti putem stimulacije takozvane acetilholinergičke nervne funkcije u centralnom nervnom sistemu. Metod na osnovu koga smo izabrali lekove, kandidate za ovu vrstu terapije, jeste metod koji je originalno razvijen u Institutu Vinča. Za ovu originalnu ideju smo i dobili nagradu od organizacionog odbora Instituta za istraživanje sluha Univerziteta u Nottinghamu. E sad, dakle, imamo vaš naučni rad, vi ste negde proverili, dakle, sve ovo što ste sada rekli, ali imate li vi podršku? Da li će se ovo realizovati u Srbiji? Za sada, što se tiče ovog rada i ovih rezultata, nismo imali nikakvu namensku investiciju, da tako kažemo, od strane Ministarstva za nauku, prosvetu i tehnološki razvoj. Ali se nadamo da ćemo unaprediti i svoj rad, a i rezultate koji su više nego obećavajući, samim tim što ćemo na ovaj način skrenuti pažnju da smo uradili i napravili značajan iskorak u uslovima kada smo zaista bili izuzetno finansijski ograničeni. I samim tim naučni simpozijum koji, evo, reći ćete kada se održava, je od takođe izuzetnog značaja. Tako je. Zahvaljujući ovim rezultatima postignutim u saradnji i sa kolegama iz Instituta Vinča i sa kolegama koje moram da pomenem iz KOST akcije, dobili smo čast i privilegiju da organizujemo simpozijum od posebnog značaja u okviru Međunarodnog kongresa Federacije evropskih društava za neuronauke, koji će se održati 11. jula u 18.10 sati u hotelu Crown Plaza. Ko su učesnici ovog simpozijuma? Učesnici simpozijuma su kolege iz KOST akcije, koji su zaista vrh svetskih stručnjaka iz oblasti tinitusa. Pomenut ću samo doktora Kristofera Čederota, doktor Halu Hajder, doktora Jorga Simosa i u tom simpozijumu učestvujem ja sa svojim izlaganjem. Doktorka, možemo li da se nadamo da će Srbija uskoro napredovati sa terapijom za tinitus? Ja se svakako nadam, ohrabrujemo sve koji uviđaju značaj ovog istraživanja da nam pruže podršku, a mi ćemo uložiti sve ono što je do sad i ulagano u ovaj proces. Hvala vam na izdvojeno vreme. Hvala vama. Što ste govorili za Studio B. A evo šta vas, poštovani gledalci, očekuje u našim vestima u 19 sati.